Uz pesmu, igru i prijatan miris pečenih paprika održano je finale najvećeg gastronomskog karavana u pripremanju ajvara, na kome su predstavljeni i tradicionalni specijaliteti sa srpske trpeze. Takmičari kažu da je najvažnije učestvovati i družiti se, a tajnu pripreme najboljeg ajvara nisu nam otkrili. Svaka manifestacija je dobro došla, razmijenimo iskustva, recepti su naravno od davnina, stari, koji se čuvaju u tajnosti. Recept ko svaki recept, ali od moje, naše nane ima jedan specijalan recept, koji neka mala tajna, ne možemo baš sve odati. Iz stručnog žirija kažu da se prilikom ocjenjivanja vodi računa koliko članova ima ekipa, kakva je paprika i kako se peče, ali i naglašavaju da ajvar ne sme da bude previše ljut. Ajvar mora da ima tu neku specifičnu koegzistenciju, znači da ne bude previše ukuvan, da ne bude previše redak, znači da se ne odvaja. On mora polako da sklizne sa kašike. Na taj način određujemo viskoznost, odnosno gustinu tog ajvara. Zatim, kad taj ajvar stavite u usta, on mora da osvoji kompletna nepci. Uz bogat celodnevni muzički i zabavni program, svi posetioci mogli su da degustiraju i najbolji ajvar. Prvi put sam ovde, strašno sam impresioniran i vidim da je cela Srbija učestvuje ovde, svi su došli da se takmiče. Meni je idealno, super, samo žao mi što neće češće se organizuje ovo i da malo češće se družimo. Ovo je peta jubilarna sezona karavana Izađi mi na teglu, a organizatori ističu da su posebno ponosni na činjenicu da je čak više od 20 domaćinstava nakon uspešnog plasmana na karavanu pokrenulo sopstvenu proizvodnju ajvara i zimnice. U proteklih 5 godina karavan je obišao 130 gradova, imamo do sada oko 25.000 tegli koje su napunjene, imali smo oko 18.000 učesnika, to je oko 500 takmičarskih ekipa po sezoni, a ono što je najzanimljivije, karavan na svojim točkovima je prešao čak kilometražu koja je jednaka obimu dve zemaljske kugle. Pobednička ekipa, pored prestižne titule Kraljeva ajvara za sezonu 2018. osvojila je i vredne nagrade, što je osim zanimljivog druženja dobar povod da se prijavite i sljedeće godine pokažete svoje umeće u pravljenju ajvara.